Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pazar. Ovdje si. Jel okej? Okay? Fare. Ovdje si. Ure. Ovdje u zastup na sam ulet. Ulet, da uđi, traži loptu u korner. Stoja. Lijepiš za Fareta, ovdje blok u leđa, traži ga ovdje za 3 poena, Mičko, jasno? Znači, Vule, preko njih, Bojica i Stojić. Ako je switch ovdje, otvori se premalo. Ajde, Igo! Yeah.